Galenika fitofarmacija preporučuje. U prethodnim danima smo imali obilne padavine, a to je signal kada može doći do stvaranja infekcije različitih prouzrokovača biljnih bolesti, među kojima su ekonomski najznačajnije prouzrokovač pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, prouzrokovač pepelnice jabuke i prouzrokovač alternarijske pegavosti jabuke. Kompanija Galenika fitofarmacija voćarima preporučuje primjenu jednog od fungicida, Kardinal ili metod 480SC. Kardinal je fungicid koga odlikuje visoka efikasnost u suzbijanju prouzrokovača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke, ali i prouzrokovača alternarijske pegavosti jabuke, na koga su posebno osjetljive slatke sorte u ovom periodu. Ono što dodatno ističe kvalitet ovog proizvoda je supresivno djelovanje na fitofagni rinje. Pored navedenih fungicida, preporuka je da se u kombinaciji primjeni i sekvenca, sistemični fungicid koga odlikuje najduži postinfekcijni period zaštite i koji efikasno suzbija i prouzrokovača pepelnice. Dobro je poznato da ukoliko se rigorozno suzbije prva generacija jabukinog smotavca, zaštita u kasnijem periodu će biti uspješnija. Stručni tim kompanije Galenika fitofarmacija preporučuje primjenu kombinacije insekticida Triton i Tonus. Triton je visoko efikasni insekticid koji suzbija jabukinog i breskvinog smotavca i odlikuje ga veoma dobra fotostabilnost, dok Tonus predstavlja partner u zaštiti i ima cilj da produži period zaštite i efikasno suzbije odraslog insekta jabukinog smotavca i biljne vaši koje se u ovom periodu mogu naći u zasadima jabuke. Česte smjene sušnih perioda i perioda sa velikom količinom padavina dovele su do poremećaja različitih fizioloških procesa i stanja biljaka. Kako bi se fiziološki procesi stabilizovali, neophodno je kako u zasadima jabuke, tako i u zasadima breskve i u zasadima drugih voćarskih kultura da se primjeni kombinacija đubriva Activeg Gold i Foligal Calcium. U zasadima breskve i nektarine u velikom broju regiona je pri kraju ručna prorada plodova. A to je operacija koja ima svoje dobrobiti, ali i nosi određene rizike. Iz tog razloga je neophodno obaviti zaštitu nakon prorade plodova primjenom kontaktnog fungicida metod 480SC. Ima ulogu da sanira sve rane i ozljede koje su nastale nakon ručne prorade plodova i da efikasno suzbije veliki broj prouzrokovača bolesti, između ostalog i prouzrokovača šupljikavosti lista. U proteklom periodu smo imali obilne padavine koje su uticale na intenzivniji porast plodova i stvaranje mikrorasposlina. A to su upravo ulazna mjesta za razvoj prouzrokovača monilioze ploda. Za tu namjenu stručni tim Galenike fitofarmacije preporučuje primjenu fungicida Akord. Akord je sistemični fungicid koji izuzetno dobro suzbija prouzrokovača monilioze ploda i prouzrokovača pepelnice. Za zaštitu od štetnih insekata preporučujemo da se u ovoj kombinaciji primjeni i insekticid Polux. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.